Priznanje lider održivog razvoja dodeljuje se vodećim kompanijama, privrednicima, naučnim i javnim radnicima iz zemalja podunavskog sliva. Tradicija banke Poštanska štedionica duga je jedno stoljeće, što je čini jedinstvenom finansijskom institucijom u Srbiji. Moram da istaknem da je meni stvarno veliko zadovoljstvo da u ime radnih, u ime menadžmenta, znači u ime upravnog odbora i osnivača, da je banka Poštanska štedionica kandidovana da bude nosilac nagrade lider održivog razvoja. Ima tu dosta simbolike, s obzirom da se radi o Dunavskom forumu, da smo mi proširenje mreže kroz akciju Još bliže vama u nekih 12 ili 13 objekata koji se baš nalaze na Dunavu, znači otvorili svoje organizacione oblike. I sigurno da ovo predstavlja jedan veliki podstrek kako za menadžment banke Poštanske štedionice, tako i za sve zaposlene. Poslovna mreža Poštanske štedionice broji 154 ekspoziture širom Srbije. Država Srbija ima neposredno ili posredno 100% vlasništvo u banci, koja ima 1900 zaposlenih. To je jest održivi razvoj, a mi imamo pre svega, ja bih rekao, neku vrstu te društvene odgovornosti. S obzirom da smo državni, jesmo mi profitna organizacija, profitna banka, ali kao što znate, mi smo jedina banka koja je spustila naknade za penzionere za održavanje tekućih računa, da ni jedan proizvod penzioneri koji koriste u banci Poštanskoj štedionici nije iznad 100 dinara, da ne kažem da naša konkurencija je daleko više, da je to ono što smo mi prepoznali, a za uzvrat od lokalnih samouprava da objavimo izuzetnu podršku kako se tiče njihovih javnih preduzeća, njihovih zaposlenih, tako da ta simbioza i ta državna saradnja sigurno je do sada barem izuzetno pokazala dobre rezultate. Banka sarađuje sa Kineskom razvojnom bankom, sa kojom ima potpisan sporazum o strateškoj saradnji. Na narednom samitu lidera zemalja centralne i istočne Evrope i Kine u novembru pristupit će međubankarskom udruženju Udruženja Kina zemlje centralne i istočne Evrope. Zadatak banke kao članice biće predstavljanje Srbije i kandidovanje infrastrukturnih projekata koji će moći da se finansiraju iz povoljnih kreditnih aranžmana.